Zdravstvo, rad i socijalno staranje većinom glasova podržao je inicijativu Mansa za kontrolnim saslušanjem državnih i lokalnih funkcionera u vezi epidemije u Beranama. Tako će se 30. septembra pred poslanicima naći ministar zdravlja Miodrag Radunović, direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša, predsjednik opštine Berane Vuka Golubović, direktor Beranskog vodovoda Faruk Pačariz, pomoćnik direktora Direkcije za saobraćaj Ervin Adrović, epidemiolog iz Berana Goran Čukić i infektolog Milovan Živković. Skupština Crne Gore